porodica poginulih boraca u oružanim sukobima 1991. godine i u NATO agresiji 1999. godine tradicionalno je organizovan u svečanoj sali gradskog zdanja. Prisutnima se je prigodnim rečima u svoje lično ime i u ime predsednika Skupštine grada Požarevca Baneta Spasovića obratio gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić. Želim da vas od srca pozdravim u ime grada Požarevca, svoje lično ime i ime predsjednika Skupštine grada gospodina Baneta Spasovića. Da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu da zajedno odamo počast borcima za sve što su učinili za odbranu srpskog naroda 1991. godine i odbranu Kosova i Metohije od izdvajanja od Srbije. Lokalna samouprava grada će i ove godine učiniti sve da pomogne porodicama poginulih i ranjenih boraca u obezbeđenju boljeg društvenog i socijalnog položaja. Nakon prijema usledilo je polaganje venaca kod spomenika Slobode. Prijemu su, pored porodica poginulih boraca, prisustvovali i njegovo prosveštenstvo, episkop Požarevačko-Braničevski dr. Ignjatije, zamenik zaslanika Ruske federacije u Beogradu, predstavnici vojske, policije i sudstva, rukovodstvo gradske opštine Kostolac, članovi gradskog veća i direktori javnih preduzeća i ustanova, predstavnici Subnora, Udruženja ratnih veterana srpskih zemalja od 1990. do 1999. Patriotski front, Udruženja vojnih penzionera, Društvo za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. godine i Udruženje potomaka ratnika od 1912. do 1920. godine. Program obeležavanja godišnjice NATO bombardovanja nastavljen je akademijom u Centru za kulturu Požarevac pod nazivom Da se ne zaboravi.